Dvojica najboljih vojnih pilota Vladimira Putina ubijena su nakon što je njihov konvoj automobila pogođen raketama u Ukrajini, tvrdi se u novim izveštajima. Potpukovnik Maksim Potjomin, 41 godina, i pukovnik Antoli Stasjukević, 54 godine, navodno su ubijeni u Donjecku, nakon što su pogođeni preciznom raketom HIMARS, koju su Ukrajincima isporučili Amerikanci, prenosi Index.hr. Volgograd se oprostio od 41-godišnjeg pukovnika Maksima Potemina, koji je poginuo u Ukrajini tokom specijalne vojne operacije. Kako je saopšteno novinskoj agenciji Visota 102, Maksim je poginuo u specijalnoj operaciji 8. jula. Posthumno mu je uručen orden za hrabrost. Krajem jula moj sin je trebalo da se vrati kući, rekao je novinskoj agenciji otac preminulog oficira Aleksej Potemin, koji je dodao da je njegov sin stradao tako što je njegovo komandno mesto pogodio projektil kompleksa HIMARS. Prema rečima ovog čoveka, Maksim Potemin je sahranjen 24. jula na groblju u okrugu Krasnoarmejski u Volgogradu, prenosi Russia Post.